Poštovani gledaoci i dragi prijatelji, assalamu alaikum. Dobro nam došli u emisiju pod nazivom U njemu su ajeti jasni. Ovo je 11. emisija u novoj sezoni u kojoj govorimo o 27. kuranskom džuzu. Naš i vaš gost u ovom serijalu svakako je muftija Travnički i dr. Ahmed Efendija Adilović. Muftija, assalamu alaikum, dobro nam došli. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hvala vam na pozivu i Allah vam podario svaki hajr. Amin. Hvala vama što ste se odazvali našem pozivu i što ćemo evo danas, ako Bog da, nastaviti sa tefsirom 52. kuranske sure, ako Bog da, i završiti, jeli? Da napravimo, muftija, osvrt na prošlu sedmicu, na prošlo sedmično druženje. Zaista je bila zanimljiva emisija, puna pouka i poruka koju su karakterisali, evo da kažemo, zanimljivi kuranski ajeti u vidu pitanja sa ciljem, jeli, djelovanja na svijest i savjest onih koji ne vjeruju. Pa hajde, predlažim da napravimo jedan osvrt na ono što se događalo u prošloj emisiji. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dakle, pri kraju smo 52. kuranske sure, sure At-Tur, u kojoj Allah Đelešanuhu iznosi dokaze neispravnosti onih i postupaka i vjerovanja onih koji su odbijali da priznaju poslanika alejselam kao Allahovog poslanika i koji su odbijali da priznaju Kur'an kao Allahu Đelešanuhu riječ. Dakle, uporno su srljali u zabludi, u krivome putu, iako im je poslanik alejselam svojim životom, načinom ponašanja pokazao da on nije neko ko bi lagao, da on nije neko ko bi iskrivljavao istinu, da on nije neko ko bi radi nekog dunjalučkog interesa prodao viši cilj i viši interes i istinu prije svega. I pored toga, i pored kvaliteta Kur'ana koje su prepoznali mnogi među mušicima, oni su ipak uporno odbijali da prihvate pravi put i da prihvate istinu. I evo u ovim ajetima koje smo prošli put tumačili, Allah Đelešanuhu njima postavlja veliki broj pitanja i daje im dosta argumenata i kontrargumenata na osnovu kojih oni, ako imalo nepristrano razmišljaju, doći sigurno do zaključka da je Kur'an istina, da to nikako nije mogao čovjek napisati, da je Muhammed Božji poslanik, da im želi dobro i da je Islam pravi put i da prihvate taj pravi put. Dakle, nema tu nikakve dileme nakon drugih, a pogotovo nakon ovih argumenata. Naime, rekli smo prošli put da je Allah Đelešanuhu kroz ovih nekoliko ajeta 15 puta postavio pitanje što znači zar. Zar da oni ovo, zar da oni ono i tako dalje. Između ostalog, evo, da oni optužuju poslanika, ali selam, da je on lud, da je on mađioničar, da je on opsjednut i tako dalje. Ili zar da oni kažu da poslanik, ali selam, izmišlja Kur'an i sasvim jasno Allah šalim kare, pa bujrom vi ga Doneste drugi Kur'an, ako ovaj Kur'an nije ispravan, doneste nešto što je blizu tome, a kamoli nešto što je na nivou Kur'ana ili još više. I naravno, oni nisu to uspjeli. I onda im Allah Đelešanuhu govori, pokušavajući da djeluje na njihovu savjest. Pa vi sami, pa nebesa, pa zemlja, kako je to nastalo? To su ona osnovna životna pitanja o kojim smo govorili i prije. Je li to moglo nastati samo od sebe? Naravno da nije. Nego ima neko ko je to stvorio. E, ko je taj? Jeste li to vi? Gdje će obični smrtni čovjek da bude taj koji je to se stvorio? Naravno da nisu. Ali ko je onda? E, to je ono, ovim pitanjima oni faktički budu satirani u ćošak. I oni nemaju odgovora za ova sva pitanja, pogotovo nemaju argumentovanih odgovora. I nakon svih ovih pitanja njihovo ostaje jedino ispravno, ako se imalo ispravno ponašaju, to je da kažu jeste, ovo je istina od našeg stvoritelja, svemogućeg, od našeg gospodara, priznajemo i evo, prihvatamo i slijedimo pravi put. Međutim, oni su to uporno odbijali i na taj način su zaslužili ono što Allah Đelešanuhu govori na početku ove sure, dakle da će biti kaženi, a govorit će nešto i u nastavku o tome i u ostalim i drugim kuranskim surama. Dakle, previše, uslovno rečeno previše, jer jako puno dokaza i argumenata Allah Đelešanuhu navodi u Kur'anu Kerimu za ispravnost pravog puta poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Kur'ana i tako dalje, ali oni uporno neće i onda naravno
na kraju kad dobiju zaslužnu kaznu i na ovom, a i na onom svijetu pogotovo, onda neće imati nikakvo opravdanje, neće moći reći pa nije nama niko govorio, pa nije nas niko pozivao, nije nam niko objašnjavao, nije tačno. Imali ste, evo, poslanika, najodabranijeg od svih ljudi koji je moralnim životom i čestitosti i ponašanja vam bio uzor i trebali ste ga slijediti, niste ga slijedili. Imali ste Kur'an koji niste mogli naći ni jedne greške u tom Kur'anu. A što ga niste prihvatili? Imate argumenata 1000 da je Kur'an Božja riječ, ali nećete da prihvatite. Što? E ako nećete, onda snosite posljedice. Dakle, to je obraćanje kojim Salah Šanhu tada obraća mušicima, idolopoklonicima Mekke. Međutim, ono je aktualno uvijek. I to je ono o čemu trebamo da razmišljamo. I mi koji smo, hvala Bogu, na pravom putu, ali da razmišljamo kako da budemo još bolji i još više u skladu sa Allahom i Dželešanuhom zadovoljstvom, ali isto tako da i drugima pomognemo da i oni spoznaju pravi put i da oni budu bolji. Da, evo nakon seta ovih ajeta, da tako kažemo, seta ovih pitanja jeli, koji su ih ostavili bez argumenata, bit će svakako muftija zanimljivo čuti šta slijedi nakon toga. O čemu govori naredni ajeti? Prošli ajet, posljednji koji smo protumačili, to je 43. ajet, govori o tome da Allah Dželešanuhu izaziva njih i postavlja im pitanje, zar oni imaju lehum ilahun gajrullah, zar oni imaju Boga mimo Allaha? Naravno da ga nema, ali oni uporno govore da ima. I onda Allah Dželešanuhu poručuje poslaniku alejhi selam da kaže subhanallahi amma yushrikun, neka je uzvišen Allah od onoga što oni njemu pripisuju. Dakle, nakon svega, ako oni ne prihvate, eto im, neka oni idu svojim putem, opet nema prisile, ono uvijek generalno islamsko pravilo, ali nek budu spremni na posljedice tog njihovog ponašanja. U narednim ajetima Allah Dželešanuhu nastavlja ovu tematiku na interesantan način, pa u ovom sljedećem ajetu, 44. govori i navodi primjer koliko su oni uporni u zabludi i koliko su uporni u svom inadžijstvu, u svom upornom odbijanju pravoga puta. Kaže Allah Dželešanuhu, wa in yaraw kisfan min as-sama'i saqitan yaqulu sahabun markum. Ako bi oni vidjeli komad neba kako pada, oni bi rekli to su oblaci nagomilani. Što ovo Allah Dželešanuhu govori? Govori zato što u drugim surama se navodi da su oni tražili od poslanika alejhi selam kao dokaz da je on poslanik i da njemu naređuje onaj koji je svemogući, dakle može sve urati. Oni su tražili od njega između ostalog, pa hajde ti reci svome Bogu da on nama parče neba spusti, da padne komad neba, evo ovdje danas gdje smo mi. Između ostalog i takvih je izazova bilo. I naravno, Allah Dželešanuhu je odgovarao na neke od tih njihovih zahtjeva i ispunjavao i dešavala se mu'džize, čudesa, čuda, nadprirodne stvari, ali oni su uporno odbijali, jer su tolike inadžije, jer su toliko uporni u odbijanju pravoga puta i istine. I sad Allah Dželešanuhu im na ovaj način odgovara i kaže da su oni tolike inadžije, kad bi se to stvarno desilo, oni bi opet rekli, a nije to je nešto drugo. To su neki obični oblaci, a u stvari je ono što su oni tražili. Dakle, Allah Dželešanuhu nam plastično pokazuje kroz ovaj primjer kolike su to bile inadžije. Da im ne znam kakav dokaz dođe, oni će to odbijati. Dakle, i tako je zaista i bilo, ali ovo je također nama jako važna poruka u našem životu, da mi ne budemo takvi prema dokazima, prema onome što je utemeljeno, što je ispravno, što je kako treba, da se ne držimo slijepo svog samo zato što je naše, nego da ono što je ispravno prihvatimo bez obzira od koga dolazi. Nakon toga Allah Dželešanuhu privodi kraju ovo kazivanje, ovaj razgovor, ovaj dijalog, ovaj napad na njihova pogrešna uvjerenja. Pa kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: "Fadharhum hatta yulaqu yawmahum alladhi fihi yus'aqun." Pustiti njih, kaže poslanik alejhi ve sellem, pustiti njih dok se oni ne suoče sa danom u kojem će dočekati smrt ili po nekim tumačenjima u kojem će dočekati kaznu. Dakle, i ovo nam je interesantno jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zadužen da dostavi Božju riječ ljudima.
I pogotovo u prvo vrijeme bio je jako mali broj onih koji su prihvatili tu Božju riječ, koji su prihvatili pravi put, a on kao odgovoran, savjestan, on se, našim rječnikom rečeno, jako sikirao, brinuo svaki put kad bi neko odbio tu istinu, kad bi odbio pravi put. A pogotovo u ovoj situaciji kada uporno nakon više puta ponovljenog objašnjenja i njihovog odbijanja, nakon dugogodišnjeg upornog pozivanja, oni uporno odbijaju, to je njega tištilo. I on je kao čovjek pitao se ima li tu njegove greške, ima li tu njegovih nedostataka, ali Allah Dželešanuhu kroz ovo sve jednostavno kao da kaže, evo, sve moguće argumente smo im pružili, a oni opet neće da prihvate pravi put i zato, poslaniče, ti nije do tebe, nemaš ti tu greške, ne trebaš biti opterećen time. Da, šta god bi uradio, oni bi ostali na svom kursu. To je to. Ali vidi, ovdje se dalje kare, ne znači stane, nemoj više raditi sa svojom. Ne, raditi i dalje, ali ovi što neće da prihvataju, pusti, dovoljno je to što je njima rečeno i oni će odgovarati za svoje postupke. Znači, na interesantan način Allah Dželešanuhu daje signal poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da kad se vidi da neko neće uporno, pusti ga, nek ide, ali će sam poslije vidjeti u šta srlja. Koji je to dan u kojim će oni umrijeti ili u kojim će kaznu doživjeti? Ima najviše dva tumačenja sam našao u tefsirima, ali otprilike prevladava ono mišljenje da se to misli na smrt na dunjaluku, jer će poslije biti i kazna na ahiretu. Smrt na dunjaluku, a to je i odgovor na ono što su oni rekli, čekamo mi šta će biti sa njim, to je sa poslanikom, to je da umre. A u stvari sad Allah Dželešanuhu njima na taj način odgovara, doćemo pa ćemo vidjeti ko će umrijeti. Opet njima odgovor. Jevme la yugni anhum kejduhum še'en, wala hum yunsarun. Onoga dana kada im njihove spletke i njihove varke ništa neće koristiti i oni neće imati nikakvog pomagača. Dakle, opet koji je to dan? Prema mufesirima može da bude dan smrti, jer tada džaba sve što su radili, ništa im neće pomoći, a može opet biti i sudnji dan kada također im ništa neće pomoći ono što su spletkarili u životu na dunjaluku i kada im niko neće moći pomoći. Kako god Allah Dželešanuhu njima prijeti i u nastavku kaže... وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا عَذَابًا دُونَ ذَلِكَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. One među njima koji su silnici čeka kazna i druga pored te, ali većina njih ne shvata, većina njih ne zna. Koja je to druga kazna? Mufesir jasno kažu da je to jedna kazna na ovome svijetu, a druga će kazna biti ona glavna na onome svijetu. Na ovome svijetu već smo spomenuli, dakle, da je jedan broj ih je poginuo u bitci na Bedru, jedan broj ih je poginuo u drugim bitkama. Jedan broj je umro u nevjerstvu, pa onda dolazi na onu drugu kaznu, to je kazna na onome svijetu. I evo, dakle, ovo je nastavak na ono što smo govorili u prošloj emisiji i tumačili one ajete gdje je Allah Dželešanuhu, obraća im se sa onoliko konkretnih i jasnih pitanja, ali oni nemaju odgovora i zato ih čeka ono što će se iznenati, ali tada će biti kasno. Da. Muftija, ja predlažem kraću pauzu da malo predahnemo, pa ćemo onda u drugom dijelu, ako Bog da, protumačiti i posljednje ajete, izvući neke pouke i poruke. Ako Bog da. Poštovani gledalci, ostanite sa nama za nekoliko minuta. Ponovo smo u našoj emisiji. Evo nas ponovo u našoj emisiji, u njemu su ajeti jasni. Muftija, evo, preostala su nam još, čini mi se, dva ajeta iz ove sure, koja ima, kao što smo kazali na samom početku, 49 ajeta. Jeste, evo, mi smo došli do 47. kuranskog ajeta u kojem Allah Dželešanuhu govori da će onim silnicima koji su osioni, koji su kruti, koji su inađije i uporni u odbijanju istine i pravoga puta, da će im Allah Dželešanuhu prirediti duplu kaznu, dvije kazne. Jedna je na ovome svijetu, a druga je na onome svijetu. I ovome treba voditi računa, jer ako pogledamo život onih koji neće da slijede pravi put i na ovome svijetu, imaju oni neki od njih, znaju imati dobar položaj, znaju biti bogati,
znaju imati uživanja u raznim dunjalučkim blagodatima. Međutim, kad se s druge strane pogleda njihovo duševno stanje, psihičko stanje, oni nemaju pravog mira i nemaju prave sreće ni u životu na ovome svijetu. A kamoli tek šta će biti na onome svijetu. Pored toga, Allah dželešanuhu za one koji se bore protiv istine, kao što su bili mekanski mušici, mekanski idolopoklonici, Allah dželešanuhu kaže da će njima biti kazna i na ovome i na onome svijetu. Kazna na ovome svijetu je dakle to što su neki od njih poginuli u borbi protiv pravoga puta. Zatim, to što će biti iskušavani i kažnjavani, recimo glađu, žeđu, gubitkom dragih osoba i tako dalje na više načina, a onda tek ona glavna kazna na onome svijetu toliko strašna da je teško o njoj razmišljati. Dakle, sve to govori da oni koji istinski tragaju za pravim putem, za istinom, za srećom, oni će prepoznati ovdje šta je istina, a šta je neistina i slijedit će istinu, a kloniti se neistini. Nakon toga Allah dželešanuhu kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, dakle nakon što je sve jasno, što su svi mogući koraci poduzeti, svi mogući argumenti njima pruženi, a oni opet neće, kaže Allah dželešanuhu: "Vasbir li hukmi rabbike." A ti strpljivo čekaj presudu svoga gospodara. Fa innaka bi'ayunina, jer ti si zaista pred našim očima, što znači mi te vidimo, mi te pazimo i mi te štitimo, mi te čuvamo. Ovakvi ajeti su izuzetno dobro dolazili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da ga smire, da mu daju podršku, da ga utješe, jer govorili smo o tome kako se on sam pitao je li do njega to što mali broj ljudi prihvata istinu ili nije, imali njegove greške, može li on nešto više uraditi. Međutim, Allah dželešanuhu mu ovim ajetima jasno daje do znanja da je on radio sve što je mogao, nije mogao ništa više. Naravno, treba i dalje da radi, ali jednostavno da ga ne opterećuje to što ove inađije uporno odbijaju slijediti pravi put i da se ne opterećuje time, da se ne skira. Eto im, nek rade, ali vidjet će šta su posljedice tog njihovog postupka. Dakle, vasbir li hukmi rabbike, a ti iščekuj presudu svoga gospodara. Šta znači presudu svoga gospodara? Pa recimo, još u mekanskom periodu, u ono kasnije doba, kada je koliko toliko broj muslimana se povećao i kada su imali neku snagu fizičku, pogotovo oni koji su bili heroji, među njima kao Hazreti Omer, kao Hazreti Hamza, oni se pitali, pa koliko ćemo trpiti ovu nepravdu, koliko ćemo trpiti ovo nasilje prema nama, pa hajmo i mi malo da rješavamo to, jel? Hajmo se i mi fizički suprotstaviti i tako dalje, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao jasne naredbe od Allaha dželešanuhu i naravno odgajao je njih u tom smjeru da nema mimo Allahove dozvole. I dakle, iako im je bilo teško, iako su nekada mogli odgovoriti silom, ali naredba je ne. Vasbir li hukmi rabbika, sačekaj presudu tvoga gospodara. Šta je ta presuda? Između ostalog, to je kad su prešli u Medinu, kad su oformili svoju zajednicu, kad su postali jaki, tek u takvoj situaciji kad su mogli parirati neprijatelju, onda je došlo i do te fizičke borbe, do otpora. I onda je ta presuda došla. I evo znamo odmah konkretno u bitci na Bedru da je veliki broj mušika poginuo, ranjen i tako dalje. Znači, to je također jedna poruka fina i za ono vrijeme, ali za naše današnje vrijeme. Mi nekad danas padnemo u očaj i u tugu. Mi koji radimo na tome da odgojimo i usmerimo novu generaciju pravim putem, ali nekad ne ide, negdje ne uspijevamo i tako dalje. I onda nekad šeitan čovjeka navede da padne u očaj, da kaže, ma ne možeš ti danas ništa uraditi, nije tačno. Može se uraditi, naravno, do određene mjere. Ali na nama je jednostavno da radimo što možemo, a rezultat prepuštamo Allahu. Kao što i poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio, shodno ovome i shodno drugim kuranskim ajetima. Dakle, radimo što možemo i ovi koji rade za pravi put, za širenje istine, ali i svi mi pojedinečno u našim porodcama. Životno pravilo praktično jeste, da bude tako. Jeste, i u našim porodcama. Mi imamo od jako hajrli fini insana, ali dijete ili djeca neće pravim putem i gotovo. Dakle, roditelju je teško, naravno. Ali on onda u tom slučaju ima primjer
i poslanika čija djeca nisu htjela da idu pravim putem. Ali njegova savjest može biti mirna samo ukoliko on sve uradi što može da ih izvede na pravi put. Pa ako oni ne prihvate, onda nije do njega. E, u tom smislu, dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem prima naređenje od Allaha dželešanuhu i čeka presudu njegovu. I evo, njegova je presuda kasnije bila, to smo vidjeli. Oni, svi ovi koji su nijekali i poricali pravi put, na kraju su ili pobjeđeni ili su prihvatili pravi put, prihvatili islam. Tako, dakle, i mi u današnje vrijeme ne trebamo da gubimo nadu, trebamo da budemo uporni u radu za pravi put, za poboljšanje, za sve što je napredak i što je bolje u svim našim segmentima, ne samo po pitanju odgoja djece, ako je u pitanju i posao, ako je u pitanju ekonomija, sve moguće. Dakle, trebamo da radimo da bude bolje i da se popravlja i da se ide naprijed. Nakon što mi uradimo što možemo, i kad neće nešto da ide, dakle, skinuli smo sa sebe odgovornost i ne treba da nas savjest peče. Fa inneka bi'ayunina, kako lijepo Allah dželešanuhu kaže, ti si pred našim očima. I to koristi se jednom stilskom figurom. Znači, mogu je Allah reći, mi te čuvamo, ali je rekao, ti si pred našim očima. To je još ljepši izraz da se dočara poslaniku sallallahu alejhi ve sellem koliko Allah njega prati, koliko Allah njega cijeni, koliko Allah njega zaista štiti. I evo samo ovaj ajet, recimo, ima još ajeta sličnih, je bio dovoljan garant poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da Allah neće dozvoliti da njega neprijatelji ubiju. I evo, nisu ga ni ubili. Bilo je ranjavanja, bilo je iskušenja, ali iluzorno je očekivati od bilo kojeg razumnog čovjeka da bude na dunjaluku bez problema. Dakle, i sam poslanik alejhi selam je znao da će biti tih i jačih iskušenja, ali neće Allah dozvoliti da njega neprijatelji ubiju, tako da se to nije desilo ni u bici na Uhudu i tako dalje. Znači, Allah dželešanuhu ovim ajetom pokazuje velike simpatije i veliko cijenjenje svoga poslanika i tješi ga i daje mu podršku da i dalje nastavi sa svojom misijom, a ne da klone duhom. Vosebih bihamdi rabbike, ti, kaže Allah dželešanuhu, slavi i veličaj, zahvaljuj svome gospodaru. Kada? Hine tekumu, kada ustaješ. Šta znači kada ustaješ? I tu mu fesiri daju nekoliko mogućnosti. Prva je mogućnost, ona koja je najlakše razumljiva, to je kad ujutro ustanemo, da klanjamo sabah namaz. Jel? A druga je mogućnost, ono što je jedan lijepi edep, kažu neki mu fesiri, kad god ustaneš, sjediš, pogotovo mi znamo da i po sunnetu, ako sjedimo, pričamo, razgovaramo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas uči da trebamo da izgovorimo određeni zikr. Subhanak Allahumma bihamdik, nešhadu an la ilaha illa ente, nestagfiruka wa natubu ilejk. Dakle, nije dug, ali kojim, evo, slavimo, veličamo Allaha dželešanuhu, zahvaljujemo i tražimo da nam oprosti ako smo u tom svom razgovoru nešto kazali što nije trebalo, učinili neki grijeh i tako dalje. Dakle, trebamo Allaha dželešanuhu spominjati i na farzovima, na namazima, ali i mimo toga u svakoj prilici. Omine lejli fesebbihu wa idbaren nujum. I evo ovaj zadnji ajet, 49. u kojem Allaha dželešanuhu kaže slavi i veličaj svoga gospodara noću i kada zvijezde nestaju, kada se zvijezde gube. Noću znamo, imamo jaciju namaz, ali imamo i noćni namaz. Dakle, to podrazumijeva opet i ove propisane vaktove, propisane pet namaza, ali također i na filu namaz. I također svaki zikr koji mi možemo i trebamo da radimo. Mi znamo da je poslanik alejhi selam redovno činio zikr pred spavanje, nakon ustajanja, u svim mogućim situacijama i nekad bez nekog povoda, nego jednostavno, evo, ja hoću danas da 100 puta karem estagfirullah, da zatražimo od Allaha oprost i tako dalje. I posebno je ovdje interesantno da Allah dželešanuhu govori o vremenu kada se zvijezde gube. Misli se na njihov sjaj, misli se na zoru. Tu također imaju dvije opcije po mufesirima, a to je da jedna je da se tu podrazumijeva period pred taj nastup zore, to je onda noćni namaz. Da, ili posljednja trećina noći. Jeste, ono što je posebno vrijedno na filu klanjati. Ili to može se odnositi također i na namaz koji nastupi nakon što zora nastupi, a to je sabah namaz. Da.
Nekako se dosta često taj period svakako pominje u Kur'anu. Evo, jedna kur'anska sura zaista zanimljiva i ovih proteklih 5-6 emisija smo muftija izvukli zaista mnogo lijepih savjeta našim gledaocima. Imamo još nekoliko minuta vremena pa da iskoristimo priliku da evo za kraj izvučemo neke pouke i poruke. Tako je. Vrlo je važno da iz svake sure izlazimo kuranske pouke i poruke radi nas, radi boljeg svatanja i radi boljeg, ispravnijeg života. Ima jako puno tih poruka, ali evo u ovo kratko vremena što nam je ostalo da pokušamo samo neke pouke izvući ili ih potencirati. Prva stvar je onaj početak gdje se Allah Dželešanuhu sa 5 stvari kune da bi na kraju rekao inna adabe rabbike levaqi ma lehu min dafi. Zaista će kazna toga gospodara se desiti i nema toga što će to spriječiti. Ovako jak stil izražavanja, ovako jako značenje je aktuelno uvijek. Ali koliko je aktuelno i koliko je moglo djelovati na tadašnje ljude, evo ima primjer Džubeira ibn Mut'ima, jednog od ashaba koji u prvo vrijeme nije prihvatio islam, koji čak do bitke na Bedru je bio na strani mušika. I on sam govori o svom životu i između ostalog to bilježe mnogi hadijski autoriteti. Kada se desila bitka na Bedru i kada su zarobljeni mnogi mušici, on je bio jedan od onih koji su došli ispred mušika u Medinu da traže da se puste ti zarobljenici, da se otkupe i tako dalje. I sad ono priča, kada sam došao u Medinu, došao sam tamo kada je poslanik, ali selam ga već nazivao poslanikom, jer je postao musliman poslije. Kaže, kada je on klanjao akšam, ja sam tu bio u blizini i slušao sam. I on je na tom akšamu, kada je učio ovu suru, Vetur. Kada sam čuo ovih 5 zakletvi i kada sam čuo ovako snažnu potvrdu da će doći kazna onima koji budu odbijali tu istinu, kaže, mene je šok strefio, jednostavno rečeno. Meni je srce tjelo da iskoči, kaže, iz grudi. I odmah sam pobojio se, kaže, da neće sad ta kazna mene spopasti. Znači, toliki je bio efekat takvog kuranskog stila i takve jačine da je, evo, konkretno čovjek, kaže, ja sam odmah prihvatio islam. Odmah istog tog trenutka. I takvi je slučaja naravno bilo više, pogotovo u protekom vremena. Sljedeći ajet ili poruka koju možemo izvući i potencirati jeste onaj ajet koji smo prije neko emisija komentarsali u kojem Allah Jelešanuhu kaže Al-haqna bihim dhurriyatahum, a to je da će Allah Jelešanuhu neke u džennetu podići na više nivoje, ne zbog njihove zasluge, nego zbog njihovih roditelja koji su svojim vrijednim postupcima i ispravnim životom zaslužili više nivoje u džennetu, njihova djeca niže, ali da oni ne bi bili nezadovoljni, da oni ne bile žalosni i tužni zbog svoje djece, Allah Jelešanuhu će tu djecu podići na više nivo da budu sa svojim roditeljima, a ništa njihovog od njihovih djela neće biti umanjeno. Evo dakle jedna jako lijepa poruka o kojoj trebamo voditi računa. Sljedeća pouka je ono što smo u prošloj emisiji objasnili, a to je onaj poziv فَلِئَتُوا بِحَدِيثٍ مِثْلِهِ, neka donesu govor sličan njemu. Naime, Allah Jelešanuhu evo ovdje izaziva mušike i idolopoklenike i kažu evo pišite Kur'an, ako ovaj nije kako treba, napišite vi kako treba. Nisu uspjeli. U nekim ajetima se kaže bi aše suveren. Samo 10 ajeta neka, 10 sura neka napišu. U jednoj suri se kaže nek samo jednu suru napišu koja je vrijednost kao što su kuranske sure. Dakle, taj izazov je imao te gradacije, više ponuda i tako dalje, ali nikada ni jednu suru nisu uspjeli napisati koja je na nivou kuranske, čak uzmejući obzir ove kratke sure i tako dalje. I evo još jedna pouka jako lijepa. Iz tog njihovog ponašanja mi možemo sebi danas uzeti poruku, a to je kada Allah Jelešanuhu kaže da oni koji spletke prave i zamke spremaju drugima, da će oni na kraju upasti u te spletke, u te zamke. Dakle, da mi dobro pazimo u našem životu, da ne mislimo loše drugima, da ne pravimo drugima zamke u bilo kojem pogledu, počevši od recimo one kada dvoje ili troje konkurišu na jedan posao i sad ova jedan nekakvim lobiranjem, ali nepoštenim načinom dobije posao onaj drugi koji je zaslužniji i ne dobije ga.
Dakle, taj koji je dobio posao, on će se vjerovatno radovati, ali će se kad tad kajati zbog toga jer je on došao do posla na nepošten način i spriječio onoga koji je preći bio da dobije taj posao. Evo, dakle, ovo su samo neke od tih kuranskih poruka koje ako budemo imali u vidu i budemo se ponašali sa njima, u skladu sa njima u toku života, bit ćemo sretni i zadovoljni na oba svijeta. Ja molim Allaha dželešanuhu da nam to podari, da upravo budemo takvi. Amin. Muftija, hvala vam puno na gostovanju. Ako Bog da, iduće sedmice je nova kuranska sura. Amin. Poštovani gledalci, hvala vam za pažnju. Vidimo se ako Bog da za 7 dana. Do tada, assalamu alaikum i svako vam dobro.